Ovoga puta dobar start Bekrića. Odlična reakcija, da vidimo. Idemo na 13 koraka, tako je. Već stiže Čalija iz Rusije, Emir Bekrić, prvih 100 metara, fantastično. Oni Tinsley izbijaju u prvi plan. Ide odlično Emir Bekrić. Vidimo sada, sjajno prelazi u sjajnom ritmu i sljedeću prepunu. Posle prvih 200 metara, Tinsley i Bekrić na prve dve pozicije. Evo pogledajte, zajedno napadaju prepunu, Emir Bekrić ide sada u posljednju krivinu. Izlazi na prvu poziciju srpski rekorder. Odlično trči Emir Bekrić, fantastično, opet oni Tinsley kao u kvalifikacijama, pretposljednja prepreka, savršeno preskočena. Emir Bekrić krupnim koracima ide ka finalu, bravo Emire, još usporava malo, 48:32, Michael Tinsley, bit će to novi rekord Srbije, bravo Emire, imamo čoveka u finalu na 400 metara prepone. Sjajna trka, još jednom briljantna trka Emira Bekrića. 48:31 oficijalno, Michael Tinsley. Bekrić je ovdje usporio, pogledajte, gledajte sad kako se krenuo da vidi gdje je Tinsley, vidio ga, pa ga opet pustio kao u kvalifikacijama. Novi rekord Srbije, 48:36. Emir Bekrić, na kakav način trasiran put u finale. Među 8 na planeti. 48:36. Kako je moćan Emir Bekrić. I Tinsley se smeje. Neverovatan tandem. A možda je bilo srećno da blizu Tinsley trči u finalu. Dalično je to za Bekrića. 48:36. Pa to je... Ne mogu da verujem. Pa Emir Bekrić je usporio. On ima granicu od 48 sekundi.